Luominoj ulici u Milanovcu od broja 9 do raskrsnice sa ulicom Kneza Aleksandra saobraćaj je danas obustavljen i preusmeren na okolne ulice zbog zamene kanalizacione mreže, koju upotrebljava 950 domaćinstava na ovoj lokaciji. Radovi se izvode na dužini od 45 metara, a izvođač je javno komunalno preduzeće koje je iz sobstvenih prihoda obezbedilo 1.610.000 dinara za zamenu kanalizacionih cevi. Na ovoj deonici smo u proseku prošle godine imali, tačnije egzaktan podatak, 184 intervencije, što znači da svaki drugi dan na ovoj lokaciji obezbeđujemo prohodnost kanalizacije. Samim tim stvorili su se uslovi da se hitno interveniše i zameni cela linija. Druga faza zamene kanalizacione mreže u Luominoj počela je danas u jutarnjim časovima i ukoliko vremenski uslovi budu povoljni, bit će završena sutra. Tokom radova snabdevanje vodom u ovom delu grada je u prekidu. Milanovačko javno-komunalno preduzeće je u decembru prošle godine, tokom prve faze radova, u vrednosti od 500.000 dinara zamenilo 25 metara stare keramičke kanalizacione cevi novim PVC profilom. U Kamenici kod Milanovca, kraju poznatom po prirodnim lepotama i seoskom turizmu, osmu godinu za redom realizuje se kulturno-turistička manifestacija Ilindanski dani, kako bi se naša kultura, jezik, tradicija, folklor i izvornost sačuvali od zaborava. Dvodnevni program počeo je otvaranjem likovne kolonije Družetanska bajka i formiranjem istoimenog udruženja koje će se boriti za opstanak seoskih škola. Manifestacije koje se organizuju u opštini Gornji Milanovac i širom Srbije zapravo treba da budu, koliko ja vidim, jedna kontrateža svim onim nekim reality programima koje gledamo skoro svaki dan. I da našim učenicima, našoj deci pokažemo da postoji druga strana medalje. Mi ćemo se truditi i dalje da ova manifestacija traje, da ona bude sve veća, sve lepša, sve uspešnija. Tokom prvog dana manifestacije posetioci su mogli da uživaju u nastupima trubača, frulaša, kulturno-umetničkih društava iz Milanovca i Čačka i koncertu narodnih pevača Biljane Jeftić i Ace Ilića, a održani su i turniri u šahu i stonom tenisu. U ime Milanovačke lokalne samouprave prisutnima se obratila zamenica predsjednika opštine Jadranka Dostanić. Opština Gornji Milanovac aktivno prati sve manifestacije, kulturne manifestacije koje se održavaju posebno na seoskom području. Pokušava da te manifestacije na neki način omasovi, kao što i ova manifestacija u periodu od 8 godina svake godine sve sa više učesnika. Udruženje GM Eko Balans organizovalo je prvi letnji kamp u Kamenici koji je okupio oko 30 dece školskog uzrasta od 1. do 8. razreda. Cilj Eko kampa je, osim ostalog, podsticanje mladih iz ruralnih krajeva Milanovačke opštine da se uključe u edukativne programe. Želim svim učesnicima kampa dobro druženje i uživanje u prelepim lepotama prajanskog kraja. Nadamo se da će ova naša manifestacija trajati u buduće. Današnji drugi dan manifestacije počeo je svečanom liturgijom u crkvi Svetog Ilije u Kamenici, a nastavio se turnirom u malom fudbalu. Među realizatorima Ilindanskih dana su mesna zajednica Družetići, osnovna škola Ivo Andrić iz Pranjana, Milanovačka turistička organizacija i kulturni centar, a pokrovitelj je opština Gornji Milanovac. Na četvrtom međunarodnom festivalu Beskraj 10 kvadrata Varoškog pozorišta Histrion u Prokuplju od 23. do 28. jula u konkurenciji se našlo 6 predstava iz Srbije i regiona. Sa Molijerovim komadom Tvrdica, koje je na scenu postavio reditelj Branko Knežević, Milanovačko pozorište osvojilo je nagradu Pogolem Histrion. Prokuplju, taj oblik građanskog života, Varoškog, koji smo nekad i mi ovdje u Gornjem Milanovcu imali, ali se negde usput pogubio i nismo znali da ga vratimo. Mislim da sve ovo što i mi radimo, i naravno i drugi slikari, pesnici, književnici i ostali, polako treba da se vratimo onome što smo ostavili misleći da je to prošlo, da to nije više moderno. Pored osvojenog drugog mesta, Milanovčani su dobili još dva priznanja. Za najboljeg glumca festivala proglašen je Branko Nedeljković, koji tumači ulogu Harpagona. Posle 105 proba, nešto ja nisam znao tekst, nego je taj lik tražio to. Posle 105 proba lik je došao i stvoren je na sceni, jer te ogromne transformacije
koje se dešavaju u toku predstave, uspeo sam da savladam. Nagrada za najbolju kostimografiju četvrti put zaredom na festivalu u Prokuplju pripala je Biljani Knežević. Od Čehova zapravo sam krenula, to mi je bio prvi kostim koji sam uradila. Da uživam u tome što radim, da nešto naučim kroz taj rad, da upoznam razne epohe i to mi je zaista i veliko duhovno zadovoljstvo. Milanovačko pozorište sa novim komadom Silvija, čija premijera zakazana u oktobru, u narednoj sezoni imaće na repertuaru 7 predstava. Knežević je najavio u junu 2019. prvi pozorišni festival u Milanovcu, a prikupljanje novčanih sredstava za njegovu realizaciju počeće od septembra ove godine. Dobre odluke će donositi Ljiljana Dragutinović, glumica, Šilja Todorović, reditelj i Rajko Rakićević, naš Milanovčanin. Oni su trebali da budu u žiriju u junu, kad smo trebali da napravimo prvi festival. Nažalost, nije to moglo da se ostvari, ali dogovor i dalje važi. Sve to uz novčane nagrade za najbolju predstavu i najbolju mušku i žensku ulogu će, sigurni smo, imamo, mislim, dovoljno iskustva, doprineti da Milanovac dobije jedan izuzetno, izuzetno dobar festival koji će postati sigurno tradicija. Ovogodišnja nagrada Milanovačkog pozorišta četvrta je zaredom na festivalu Beskraj 10 kvadrata u Prokuplju. U prethodne tri godine osvojili su 2 zlatna i 1 srebrni histrion, a samo u 2018. u Milanovac su doneli 8 međunarodnih priznanja.